Na inicijativu opštine Veliko Gradište danas je u ovoj lokalnoj samoupravi održan sastanak sa predstavnicima javnog preduzeća Elektroprivreda Srbije u cilju unapređenja geografsko-informacionog sistema opštine Veliko Gradište i potpisivanja sporazuma o razmeni podataka. Inicijativa je prihvaćena od strane generalnog direktora EPS-a, gospodina Grčića, i u cilju definisane mogućnosti saradnje predloženo je održavanje zajedničkog sastanka. Pored predsednika opštine Dragana Milića i rukovodilaca Odeljenja za lokalni ekonomski razvoj i Odeljenja za urbanizam i imovinsko-pravne poslove Jasmine Štrbac i Stefana Stevića, kao predstavnici EPS-a sastanku su prisustvovali Ljubodrag Josipović, šef službe za strategiju i razvoj IKT-a, Predrag Radosavljević, direktor sektora za održavanje priobalja Hidroelektrane Đerdap, Goran Miloradović, šef geodetske službe Ogranka Kostolac, Ljubiša Nikolić, direktor OTU Požarevac, Darko Međedović, direktor sektora za podršku DES i Biljana Beljaković, šef službe za podršku DES Kragujevac, ODS EPS distribucija. Zaključak ovog skupa je obostrani interes EPS-a i opštine Veliko Gradište da se uspostavi predložena saradnja kao i razmena podataka između ova dva subjekta u okviru GIS sistema, što će i jednima i drugima omogućiti lakši i efikasniji rad.